Zemljotres se dogodio u 5:28 po lokalnom vremenu. Zemljotres magnitude 6° pogodio danas istočnu obalu japanskog ostrava Honšu, saopštio Nacionalni centar za seizmologiju, ali nije izdato upozorenje na tsunami i nema izveštaj o šteti. Centar navodi da se zemljotres dogodio u 5:28 časova po lokalnom vremenu. Ranije ovog meseca zemljotres magnitude 6.6 registrovan je u blizini severoistočne obale Japana. Japan se nalazi u seizmički aktivnoj zoni poznate kao vatreni prsten koji često pogađaju zemljotresi.